Jutros se u pljevljima nešto lakše disalo, ali samo zbog vjetra. I dok država ima rok od mjesec da odgovori na prvu tužbu koju je podnila Elzana Hrković, jer godinama udiše zagađen vazduh, ekološki aktivista Milorad Mitrović ovako gleda na to što će se sudije konačno baviti ovim problemom. Hvala Bogu da je neko krenuo da, da ovaj, ovim tužbama da pokuša da ukaže na sve te probleme o kojima mi govorimo evo, skoro 25 godina. Država je dužna da obezbidi svakom građanu čistu životnu sredinu, a u pljevljima je u slučaju pljevalja je pogažen i ustav i zakon ove države. Mislim da svaki građanin u pljevljima bi trebao da dobije neku apanažu ovaj, samo što živi tamo u takvim uslovima. U južnom dijelu Crne Gore živi 23% stanovništva i udiše zadovoljavajući kvalitet vazduha, u centralnom 43% i u ovoj oblasti je prekoračenje zagađujućih čestica u prosjeku od 50 do 100 dana godišnje. Severne zone gdje je oko 28% stanovništva taj podatak govori o tome da imamo preko 100 dana prekoračenja. Dobra vijest je da je u odnosu na period od 10 godina, koji se navodi u prvoj tužbi koja je predata Podgoričkom osnovnom sudu, tokom prošle godine registrovan manji broj zagađujućih dana u pljevljima. Nešto ispod 100 dana, Meteorološki uslovi imaju izuzetan uticaj na kvalitet vazduha. Iz Breznice najavljuju prvi konkretan korak da se nebo nad tom opštinom makar malo razbistri. Mi smo pripremili jednu, ovaj, jednu inicijativu u kojoj ćemo tražiti da se potpuno zabrani ovaj, posjedovanje i upotrebu uglja u individualnim ložištima i kotlarincama. Građani moraju da shvate da mi sami sebe trujemo. Dokle god budemo spaljivali uglj, to je moje mišljenje, mi ćemo imati problem. Šćepanović smatra da bi ova inicijativa dala rezultata i kaže da su aktivnosti poput subvencija za pelet napravile određeni pomak. Tako je 2012. u Pljevljima registrovano preko 200 dana prekoračenja opasnih PM čestica. Sve li to od nekih 100-120 dana, što je apsolutno i dalje ovaj enormno prekoračenje, koje znamo da je dozvoljeno 35, 35. dana u toku godine. Tako da ovaj, radujemo se ako dođe do toga da ovaj, zaista će doći do poboljšanja kvaliteta vazduha. Duže od sedam godina država nije donijela strategiju za upravljanje kvalitetom vazduha. Ona treba da donese nove mjere, a jedna od dugoročnih je toplifikacija pljevalja, koju je prošla vlada proglasila projektom od nacionalnog interesa, ali je sprovođenje odloženo za godinu.